Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. Ako želite da budete informisani o svim aktuelnostima u Pirotu i opštinama okruga, na pravom ste mestu. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posetio je danas Babušnicu. Ministar je uručio vrednu donaciju osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević. To je projekat koji realizuju u saradnji sa Savezom za školski sport Srbije. Čućete o čemu je reč. Proveravali smo i da li ima posla za zadrugare u Pirotu, odnosno da li Pirotska omladinska zadruga uspeva da obezbedi posao za svoje članove. Govorit ćemo i o upisu dece u predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj i o Olimpijskoj školi boksa, novoj akciji Bokserskog saveza Srbije. A govorit ćemo i o e-twinning platformi i priznanjima koje su dobile dve naše škole, osnovna škola Sveti Sava i osnovna škola Vuk Karadžić. Gošća Hronike je profesorka engleskog jezika Bojana Manić. Radnički je igrao nerešeno sa ekipom budućnosti iz Dobanovaca, nije bilo golova. Detaljne informacije čućete u sportskom bloku. Ostanite sa nama, počinjemo pregledom vesti dana. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posetio Babušnicu. Republički sindikat zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti pomaže radnicima u ostvarivanju prava. Upis dece u predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj traje do 1. maja. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posetio je danas Babušnicu. Razgovarao je sa predstavnicima lokalne samouprave i direktorkom osnovne škole Despot Stefan Lazarević. Ministar je prilikom posete uručio donaciju ovoj obrazovnoj ustanovi. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić je osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević u Babušnici uručio sportsku opremu. Donacija uključuje zamenu košarkaških tabli, zglobnih obruča, mreže za odbojku, nove golove koji su najmoderniji i koji su apsolutno najbezbedniji u ovom trenutku gde se smanjuje za 50% mogućnost od same povrede dece kada su u sistemu sporta i 40 lopti po 10 za 4 naša kolektivna sporta. Škola u Babušnici jedna je od 95 obrazovnih ustanova u Srbiji koje su dobile sportsku opremu u okviru projekta koji ministarstvo realizuje u saradnji sa Savezom za školski sport Srbije. Želja nam je da pojačamo kvalitet same nastave fizičkog vaspitanja, da podstaknemo nastavnike, da sami časovi budu kvalitetniji i bolji, da deca imaju dodira sa najkvalitetnijom i najboljom opremom za sistem školskog sporta, ali i za sistem sporta i da obuhvatimo što veći broj dece u sistemu školskog sporta. Uspeli smo za 4 godine da povećamo obuhvat dece sa 120.000 na 165.000 dece u sistemu školskog sporta. Smatramo da taj broj može da raste. Želimo i naredne 2 godine da probijemo magičnu cifru od 200.000, nešto što je pre 4 godine bilo samo san za sve nas. Ministar je razgovarao sa đacima, direktorkom škole i predstavnicima lokalne samouprave. Predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić zahvalila se ministru na ovoj donaciji. I da ponovo pozdravim ministra i članove Ministarstva sporta i omladine, da se zahvalim na ovako lepoj donaciji koja mnogo znače osnovnoj školi. Vidim da je, kako je rekao nastavnik fizičkog vaspitanja, oprema vrhunska i zaista mnogo će značiti deci uopšte u školi i narednim generacijama. I to utoliko mi je draže što je naš ministar prvi put u ovom kraju, u Babušnici. Upravo današnja poseta i dolazak u Babušnicu govori da na jednak način gledamo svaki deo Srbije i da ne pravimo privilegiju ni prema severu, ni prema jugu, istoku, zapadu i da
Želimo da dođemo u svaku opštinu, u svaku jedinicu lokalne samouprave i da na ovakav način podstaknemo decu da se bave zdravim stilom života, da se bave rekreacijom, da se bave sportom. Osnovna škola Despot Stefan Lazarević ima 525 učenika. Fiskulturna sala je izgrađena pre 50 godina. Ova donacija će bitno popraviti opremljenost škole sportskim rekvizitima i opremom i doprineće da se deca bave sportom na način kao što to čine i njihovi vršnjaci u većim sredinama. Naravno, od izuzetnog je značaja za Babušnicu jer je ovaj objekat jedini objekat te vrste na području opštine i najfrekventniji objekat jer u njemu nastavu izvode ne samo nastavnici koji predaju učenicima osnovne škole, već i nastavnici koji predaju učenicima srednjih škola, kao i u ovoj sali se održavaju treninzi sportskih klubova. Ministar je obišao i novoizgrađeni park sa fontanom i binom na otvorenom i sportske terene u centru Babušnice. Reagujući na saopštenje gradskog odbora SNS-a u Pirotu, u kojem se navodi da su odbornici Ivan Jovanović, Žarko Todorović, Zoran Stojanović i Dobrivoje Ranđelović isključeni iz stranke i da je od njih zatraženo da vrate mandate koje im je stranka poverila, oglasili su se odbornici odborničke grupe Najbolje za Pirot. Oni u saopštenju navode da će kao legalno izabrani predstavnici građana nastaviti da rade kao i do sada u interesu Pirota i Piroćanaca na ispunjavanju obećanja datih građanima. U saopštenju se navodi i da pozivaju poverenika lokalnog SNS-a i grupu, kako navode, uhlebljenih za koju niko nikada nije glasao, da odborničke mandate i poverenje građana osvoje na sljedećim izborima. U saopštenju podsjećaju da su po zakonu odbornički mandati u vlasništvu odbornika i da se ne mogu dozvoliti bilo kakvi pritisci na odbornike odborničke grupe Najbolje za Pirot. Predsjednik Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Milan Grujić sastao se danas sa članovima sindikalne organizacije javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana. Pored ostalog, govorilo se o isplati solidarne pomoći, izmeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kao i o obeležavanju 1. maja Međunarodnog praznika rada. Na današnjem sastanku izabrano je i novo rukovodstvo sindikata javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana Pirot. Predsjednik Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Milan Grujić sa predstavnicima sindikata razgovarao je i o isplati solidarne pomoći radnicima iz ove delatnosti u Srbiji. Prva je tema bila isplata solidarne pomoći. Vi znate da je to vid kompenzacije komunalnim radnicima Srbije za nekorigovanje zarada, što je bilo predviđeno po zakonu o budžetskom sistemu. I o svim akcijama koje smo imali vezano za ostvarivanje prava iz posebno kolektivnog ugovora. Ono što je najvažnije za ove gledaoce i sve zaposlene u komunalnom sektoru, mi smo 2. marta 2018. godine aneksirali postojeći kolektivni ugovor za javna preduzeća u komunalnoj delatnosti Srbije do 2025. godine. I ono što je najznačajnije, da su na jednobrazan način za sve radnike na teritoriji Srbije utvrđen minimum prava, posebno iz rada, iz naknada, visina zarada i zaštita radnika i uslovi za rad sindikata. Današnji sastanak protekao je i u znaku izmene zakona o penziono-socijalnom osiguranju. Ovdje je najviše odnosa bilo sa vladom, sve vreme je bilo objašnjenje radi stabilizacije budžeta i samofinansiranja penzionog fonda, nadoneta jedna po meni krajnje neprimjerna odluka. Jer većina ljudi koji su zahvaćeni ovim načinom obračuna prevremenog odlaska su ljudi koji su najveći deo radnog vremena proveli u proizvodnji, nisu krivi, što im je ugašeno preduzeće, što ne mogu na tržištu rada nove zaposlenje, što je prvi korak opstanka sticanje jednog od prava da ostvari penziju. I logično,
ako je ugrožen fond, da ta kazna ili kaznena mera i traje dok ne stekne uslov, ali kad ispuni uslove predviđeno, onda ono što je zaradio sve vreme svog radnog delovanja, treba bi to pošteno i da primi. Sa sindikalcima je Grujić danas razgovarao i o obeležavanju 1. maja Međunarodnog praznika rada i istakao da je cilj obeležavanja ovog dana radnička solidarnost. Grujić je rad Saveza samostalnih sindikata Pirota ocenio pozitivnim, rekavši da je to primer za rad i ostalim sindikatima u Srbiji. Carinici su juče u saradnji sa policijom prilikom dubinske kontrole u Pirotu zaplenili veću količinu garderobe i patika za koju se sumnja da povređuje pravo intelektualne svojine poznatih robnih marki, saopštila je uprava carina. Prekršaj je otkriven kada je zbog kontrole na Berilovačkom putu u Pirotu zaustavljen automobil Land Rover bugarskih registarskih oznaka krcat džakovima sa robom kojim je upravljao srpski državljanin, piše u saopštenju. Vozač nije posjedovao dokaze o plaćenim uvoznim dažbinama i drugu prateću dokumentaciju za robu koju prevozi. Otkriveno je da se u automobilu nalazi preko 300 pari patika i 500 majica stranog porekla sa oznakama poznatih brendova. Roba je zadržana do okončanja prekršajnog postupka. Također zadržan je i automobil jer se procenjuje da roba koja je u njemu pronađena premašuje trećinu vrednosti vozila, navodi se u saopštenju uprave carina. Omladinska zadruga u Pirotu ove godine obeležava 35 godina rada i postojanja. Na povremenim i sezonskim poslovima do sada je bilo angažovano više od 35.000 zadrugara. Zadruge su u krizi jer je sve manje poslodavaca. Da li će biti posla i za zadrugare, članove Pirotske zadruge tokom leta? Broj zadrugara, ali i poslodavaca se smanjuje iz godine u godinu. U omladinskoj zadruzi u Pirotu aktivno je oko 300 članova. Treba reći da je omladinska zadruga uvijek poslovala pozitivno, da je uvijek uspevala da upošljava od velikog broja do nešto manjeg broja omladinaca. Taj kroz omladinsku zadrugu je prošlo više od 35.000 omladinaca koji su radili, čak u jednom periodu i izdržavali čitave svoje porodice. Mislim da možemo svi biti zadovoljni, i naši nekadašnji članovi, pre svega oni, ali i današnji članovi. Trenutno dnevno imamo angažovanih jedva 5 do 6 omladinaca, što je najniži prosek za ovih 35 godina. I nažalost, neke naše pesimističke prognoze od prošle pa i preprošle godine se ostvaruju. Mi smo očekivali da će doći do povećanja posla, nažalost nema neke tendencije. Tokom avgusta i septembra će biti posla za zainteresovane zadrugare na novim poslovima. Očekujemo jedan novi posao koji do sada nismo radili, a radi se o berbi jabuka. U toku su pregovori, na to je posao za avgust, mjesec i septembar, međutim tu bi angažio veliki broj naših zadrugara. Radi se o poslu u Alibunaru, ali gdje su obezbedjeni svi mogući uslovi. I dobar smeštaj, i 3 obroka dnevno, i dobra zarada će biti najvjerojatnije. Đurić očekuje da će tokom letnjih mjeseci biti angažovan veći broj zadrugara i u hladnjači. Mnoge zadruge u Srbiji su ugašene. Na jugu naše zemlje, za svoje članove, otvorena je omladinska zadruga u Pirotu i dve u Nišu. U pirotskoj zadruzi se nadaju većem broju zadrugara, ali i većem broju poslodavaca. Važna informacija za one koji traže posao je da će sajam zapošljavanja koji organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu biti organizovan 19. aprila u sali Gazela. Sajam počinje u 11 sati. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj upisuje decu za radnu 2018-2019. godinu. Za pripremni predškolski program upisuju se deca rođena od 1. marta 2012. godine do 28. februara 2013. godine. Poznato je da je pohađanje pripremnog predškolskog programa obavezno. U predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj nastoje da smanje listu čekanja i da obezbede što bolje uslove za boravak deca u vrtićima. Upis deca u predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj počeo je 3. aprila i trajeće do 1. maja. Roditelji imaju vremena da se upišu, da uzmu dokumentaciju koja je potrebna za upis
Inače imamo trenutno samo 140 mesta, mislim na celodnevni boravak, s tim što pripremni preškolski znamo da je obavezan, za svu decu imamo mesta. Na listi čekanja u septembru prošle godine bilo je 55 dece. Vidjet ćemo posle upisnog roka koliko dece će biti na listi čekanja. Roditelji su vrlo zainteresovani, naravno, za ovih nekih 5 ili 6 dana od kako već teče upis imamo 140 prijava. U svim objektima predškolske ustanove Čikajova Zmaj uređuje se ambijent kako bi mališanima boravak bio ugodniji. Uredili smo neven prošle godine, sad je u planu crvenkapa i prvomajski cvet, lane i bambi već smo sredili, nasadili smo 100 sadnica decembra meseca. I sami nešto radimo što možemo sami, bez donacija, znači farbamo ograde, ulepšavamo naše zidove, unutrašnji prostor također. Pitači su vrlo kreativni, imaju mnogo, mnogo ideja, obeležavamo sve moguće i manifestacije što se tiču i grada i uopšte unutar naše preškolske ustanove. A nadalje šta imamo, imali smo dan ustanove, imali smo jednu divnu manifestaciju veliku, po prvi put je učestvovalo preko 600 deteta u našoj hali Kej, učestvovali su i mlađi uzrasti što do sada nije bilo. U buduće, naravno, vaspitači po svom nekom programu i planu imaće svoje priredbe, zavisi i od deci, od vaspitača i od roditelja. Predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj nedostaje određen broj vaspitača. Ministarstvo prosvete odobrilo je zapošljavanje 3 radnika u predškolskoj ustanovi u Pirotu, od kojih će biti uposlen 1 vaspitač. eTwinning je internet portal koji podržava i promoviše saradnju i razmenu dobrih praksi materijala između nastavnika i vaspitača širom Evrope putem interneta. Oznaku eTwinning za 2018-2019. Godinu dobila je osnovna škola Vuk Karadžić kao jedna od prvih u Evropi nakon procesa prijeve škole. U okviru rada na eTwinning projektima škola je ove godine dobitnik i prestižne evropske nagrade za projekat We All Speak the Same Language Online Magazine i jedna je od 12 nagrađenih na nivou Evrope i jedina nagrađena iz Srbije. Projekat je dobio nagradu za međukulturno razumevanje, saopštavaju iz škole. A osnovna škola Sveti Sava je dobitnik prestižne oznake kvaliteta na evropskom nivou eTwinning, o tome u nastavku emisije. O priznanju koje je dodeljeno osnovnoj školi Sveti Sava u narednim minutima razgovaram sa profesorkom Bojanom Manić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Na početku da pojasnimo šta je eTwinning platforma i šta ona omogućava. Ovako, eTwinning, da objasnim da bude onako najsvetljiviji svima, je jedna virtualna zajednica gde nastavnici i učenici mogu sasvim bezbedno da komuniciraju, da unapređuju svoje nastavne prakse, da razmenjuju iskustva i da samim tim svoj rad učine jako kvalitetnijim i boljim. I važno je da kažemo da je i registracija besplatna i da je moguće kontinuirano usavršavanje. Tako je, registracija je potpuno besplatna i naravno morate podneti dokaz da ste nastavnik da biste uopšte bili deo tog portala, ne može bilo ko pristupiti. I tek kada potvrdite da ste nastavnik, onda dobijate pristup eTwinning portalu gde možete naći kolege iz drugih država, sarađivati sa njim, pisati projekte, aplicirati na različitim međunarodnim konkursima itd. I tako se i postiže saradnja među profesorima, vaspitačima, nastavnicima širom Evrope. To je, eTwinning postoji već 20 godina u Evropi. Kod nas je ušao 2015. godine i moramo se pohvaliti da je naša škola prva škola u Srbiji koja je postala deo eTwinning zajednice. Nakon toga smo uvidjeli koje su sve to prednosti. Prvo nam je naravno sve bilo onako čudno, sasvim nelogično, međutim iz mjeseca u mjesec kako smo se sve više uključivali i razmatrali sve mogućnosti, vidjeli smo da je to pravo mjesto za usavršavanje i za unapređivanje samog rada. I vidite i kakva je praksa u drugim školama i šta je ono što vi možete da primenite kod nas? Mi već uveliko primenjujemo i zbog toga smo i postali eTwinning škola, jedna od 19 u Srbiji.
I sada pred nama je jedan veliki zadatak, o tome ćemo malo kasnije. Ali ono što je put do ove oznake koji je vodio je da mi predstavljamo jednu školu, da budemo škola koja koristi savremenu modernu tehnologiju u nastavi. To nije da tokom časa pustimo samo video BIM, to nije svrsishodna upotreba savremenih materijala i savremene tehnologije, već da sami učenici nešto naprave da koriste, na primjer, mobilne telefone na času. Tako da je kod nas sasvim normalno da kažemo učenicima sljedećeg časa ponesite vaše mobilne telefone jer će im raditi test. Tako da neke novine koje smo iskoristili iz drugih država, koje se uvoliko primenjuju, pokazale su se jako delotvornim i kod nas. Ili da im predavanja održi neki strani profesor. To, tako je, imali su dosta predavanja putem Skype-a, putovali smo često putem Skype-a i u Italiju, i Afriku, Ameriku, slušali o pingvinima, na licu mesta gledali kako se sa njima radi, povezivali više nastavnih predmeta tokom jednog časa i jednostavno učinili časove zanimljivim da bi deca mogla mnogo bolje da i lakše da nauče. Jer danas živimo u savremenoj eri kada je njima to sasvim dostupno i normalno i mi moramo, sami nastavnici moraju da idu u korak sa savremenom tehnologijom kako bi svoju nastavu osavremenili. I da podstaknete decu da svrsishodno koriste savremene tehnologije, da nešto i nauče, a ne samo da eto budu na internetu, na društvenim mrežama. Tako, to je najveći problem sadašnjice, da svi oni umeju da koriste mobilne telefone i kompjutere, ali za igrice. A kada im se predoče mogućnosti šta sve mogu oni pored toga da urade, već imamo jednu drugu priču. Vaša škola, škola Sveti Sava, ima i nacionalnu i evropsku oznaku kvaliteta. Da pojasnimo šta znači ova oznaka kvaliteta na evropskom nivou. Da bi uopšte škola dobila sve te oznake kvaliteta, mora naravno da pokaže da ima kvalitetan rad u samoj ustanovi. Mi smo morali dosta tog materijala da prikupimo i da dokažemo da zaista koristimo i radimo na taj način kako se propagira u celoj Evropi. Nakon dokazivanja dobili smo prvo nacionalnu, zatim evropsku oznaku kvaliteta i to je bio prvi uslov da razmatraju da li mi uopšte možemo postati i twinning škola. Onda smo ušli u taj drugi krug procene gdje smo morali da dokažemo da se brinemo o bezbednosti dece na internetu. To je inače pitanje koje je jako aktuelno u Evropi. Pogotovo ove godine će biti još više reči o tome kako voditi računa i na koje načine. Morali smo da dokažemo šta sve mi radimo u školi da bi se deca zaštitila i da zaštitimo podatke. Zatim morali smo da dokažemo da postoji saradnja među nastavnicima i među učenicima kako unutar škole, školskih timova, tako i na jednom evropskom nivou. I kada smo dokazali sve to što inače svakodnevno radimo, jako smo se obradovali kada smo saznali da smo postali jedna od e-twinning škole i evo sada se unapred radujemo i čekamo o tom paketu koji treba da stigne našoj školi i uputstvima šta nas dalje očekuje. Jer su najavili neke obuke za nastavnike koji se bave e-twinningom i za stručnu službu škole, što je jako bitno i jedna za nas prosvetne radnike velika stvar. Jer mi se dovijemo na svakakve načine da dobijemo neke kvalitetne obuke, a ovo je pravi način da zaista usavršimo svoje znanje i veštine. I to je ono što su zapravo i benefiti i e-twinninga i registracije na ovom. Tako je. Benefiti su veliki jer sam nastavnik može da se stručno usavršava i putem interneta, a i putem različitih poziva gdje se jednostavno nastavnik prijavi i ako mu odobre prijavu, pozovu ga i o njihovom trošku putuju u inostranstvo, poseti različite konferencije, forume i tako dalje. Učenici također, za njih ima jedan poseban deo gdje međusobno razmenjuju iskustva i to je prvi korak da se prijavi škola za Erasmus plus razmenu, za projekte razmene učenika, a o tome ćemo sljedeći put kada budemo završili s aplikacijom. Koliko je nastavnika registrovano za sada? U našoj školi 15 nastavnika je registrovano. Najaktivnije, 6 nastavnika su izuzetno aktivna, ostali su onako još uvek kaskaju jer se tek uče kako i šta,
jer ima tu dosta toga, zaista iziskuje jedan određeni nivo informatičke pismenosti da biste bili na e-twinningu i da biste mogli da uradite sve to. Želimo mnogo uspeha u daljim programima i usavršavanja, profesionalnog usavršavanja kako vama, tako i vašim kolegama, i govorit ćemo još o e-twinningu da bude jasnije našim gledalcima. Hvala vam. Hvala vam. Srednja stručna škola biće domaćin sutra i u petak profesorima i učenicima Profesionalne gimnazije za ekologiju i biotehnologiju profesor dr. Asen Zlatorov iz Sofije. Tokom boravka u Pirotu učenici će prisustvovati časovima i radionicama u srednjoj stručnoj školi. Saradnja između ovih škola započeta je 2010. godine. U osnovnoj školi 8. septembar organizovana je tradicionalna humanitarna sabirna akcija Peraška prijateljstva. U saopštenju škole navodi se da su u toku uskršnjih praznika učenici mislili na druge i sačuvali uskršnja jaja za prijatelje. Prikupljena jaja su predata na predstavnicima Crvenog krsta Pirot i bit će podeljena korisnicima narodne kuhinje. Najava jednog kulturnog dešavanja, izložba slika Jelene Milovanović, bit će otvorena u petak u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje je u standardnom terminu u 19 sati. Sledi sportski blok. Posle još jedne slabije partije, Radnički ni u 21. kolu Prve lige Srbije nije uspeo da zabeleži prvu pobedu u prolećnom delu prvenstva. Beli su razočarali svoje navijače, gotovo da nisu stvorili ni jednu priliku na utakmici, pa je podela bodova sa ekipom Budućnosti iz Dobanovaca 0-0 najpravedniji ishod utakmice. Sledi izveštaj. Fudbaleri Pirotskog Radničkog još jednom su razočarali svoje navijače. Ni u četvrtoj utakmici na svom terenu ovoj polusezoni nisu uspeli da pobede. Ovoga puta igrali su se ekipom Budućnosti iz Dobanovaca, rezultat 0-0. Realno beli nisu ni zaslužili bodove. U prvom poluvremenu ni jedno nisu ugrozili protivničkog golmana. Na drugoj strani gosti su pretili. Preko Bastajića u 16. potom Dobrijevića u 31. minutu i Janjića u 34. Ali nas je golman Ivan Bulajić ostavljao u igri. U nastavku utakmice ulaskom Marka Mančića i Dimitrova Radnički je zaigrao nešto bolje. Jedinu pravu priliku imali smo u 60. minutu, ali udarac Pasića glavom zaustavio Bažalac. Jedino što su beli uspeli da urade do kraja utakmice da stvore još 2-3 poluprilike. Premalo da bi došli do pobede protiv Budućnosti. Po svemu prikazanom, podela bodova bez golova je najrealniji ishod ove utakmice. Znali smo šta hoćemo, znali smo i analizirali smo, imali smo analizu utakmice Pirota, to jest igrača i ekipe Pirota, i znali smo da je to jedna homogena, dobra ekipa, samo mislim da nemaju u nekim segmentima sreće. Prvo poluvreme je apsolutno pripalo nama, drugo poluvreme je pripalo Pirotu, i na neki način mislim da je ovo najiskreniji i najbolji rezultat za sve nas, mislim najbolji. Najpošteniji neki način. Kao što sam rekao, i u najavi utakmice dolazi nam ekipa koja je ove godine, to jest ove polusezone, prvoplasirana, znači koja je takmičarski jako dobro orijentisana, zna šta hoće u svakom trenutku, znači tvrdo na rezultat, dosta iskusnih igrača, tako da očekivali smo ovakvu jako, jako tešku utakmicu. Ono što nije bilo dobro i što nije valjalo, to je naše prvo poluvreme, gde smo ušli onako kako ne treba, i pored sve priče i pokušaja da animiramo igrače i da im kažemo posle ova tri kola koja nisu za komentarisanje, znači da ih vratimo u život, međutim, eto, nažalost, nismo uspeli, psiha je čudo. Posle još jedne slabe igre na domaćem terenu, beli su sve dalje od zacrtanog cilja opstanka u prvoj ligi. Direktni konkurenti Temnić, Teleoptik, Sloboda, Bežanija danas su zabeležili pobede. Da zlo bude veće, u narednom kolu Radnički gost u Gornjem Milanovcu, gde se sastaje sa jednim od glavnih pretendenata za plasman u Superligu Srbije, ekipom Metalca. U derbiju 20. kola zone Jug, fudbalski klub Tanasko Rajić iz Pirota poražen je danas na gostovanju u Bojniku od Puste Reke 0-1. U izjednočenoj utakmici domaći tim je do pobede došao golom u 78. minutu posle udarca iz velike daljine. U narednom kolu Tanasko Rajić u nedelju dočekuje u Pirotu ekipu Lužnice iz Babušnice. Susret počinje u 11 sati.
U želji da vrati srpski boks na staze stare slave, Bokserski savez Srbije na čelu sa predsjednikom Nenadom Borovčaninom pokrenuo je akciju Olimpijska škola boksa po uzoru na Rusiju. Bokserski klub Pirot je partner na ovom projektu. Ideju da pokrene akciju Olimpijska škola boksa predsjednik Bokserskog saveza Srbije Nenad Borovčanin dobio je u Rusiji. I sam nekada veliki šampion i profi prvak Evrope u kruzer kategoriji Borovčanin imaju sreće da u kampu u Nemačkoj sarađuje sa velikanima ruskog boksa. Po njihovom metodu želi da popularizuje plemenitu veštinu i kod najmlađih. Naš predsjednik Nenad Borovčanin je potpisao poslovno-tehničku saradnju sa Bokserskom federacijom Rusije. Na čelu Bokserske federacije Rusije čovjek koji je glavni šef obezbedjenja Putinu, tako da država stoji uz boks. Mi smo sada taj ugovor koji je potpisao naš predsjednik Nenad Borovčanin obezbedili za 50 trenera, seminar u Rusiji, 10-dnevni. Imaćemo zajedničke pripreme od školaraca do seniora sa Ruskom federacijom, što u Rusiji, što kod nas. Znači, boks kreće krupnim koracima napred. Bokserski klub Pirot je izabran kao partner na ovom projektu zbog činjenice da iznedrio brojne bokserske šampione i sada ima talenata. Kao što vidite, mi tu imamo mlade dečake koji su osvajači odličja na državnom prvenstvu. Antić Ognje, Zlatković Mihajlo, oni su prvaci države, stipendisti su opštine Pirot. Ja bih posebno pohvalio naše ljude koji vode opštinu, pre svega gradonačelnika Vladana Vasića, magistra Vladana Vasića, koji je prepoznao da mlade treba stipendirati i dati im postrek da se bave sportom. Trenutno imamo dva prvaka države u pionirskoj konkurenciji. Ja sam boks odabrala zato što umeravamo snagi kad odemo na mečevima, dokazujemo se ko je bolji i sviđa mi se sport. To stvarno plemenita veština. Jeste. Ja se zovem Mihajlo Zlatković, šesti sam razred osnovne škole Dušan Radović i zabrao sam boks zato što je to najtrofejni sport kod nas i plemenita veština. Pored ovakvih konferencija za novinare koje su organizovane širom Srbije, akcijom Olimpijska škola boksa predviđene su brojne aktivnosti. Do kraja meseca boks će intenzivno biti promovisan u školama i na medijima. Predviđeni su i treninzi sa bivšim šampionima na šetalištima i trgovima širom Srbije, a u posljednjoj nedelji akcije od 7. do 13. maja predviđeno je veliko okupljanje u Beogradu. Biće pozvani svi najtalentovaniji mladi bokseri u zemlji, bivši veliki šampioni, poznate ličnosti, mediji. Cilj je da se boks vrati na staze stare slave, jer podsjećamo da je posle rvanja to bio najtrofejniji olimpijski sport u staroj Jugoslaviji. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20:30. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.